Gledate vijesti u 6, u naslovima dana izdvajamo. Mursko dobro raspisalo tender za zakup još jednog trajekta sa posadom. Od 1. juna na snazi odluka o zabrani loženja vatre na otvorenom. Zabrana vožnje električnih trotineta na šetalištu od Igala do Meljina od 1. juna. Ženska odbojkaška reprezentacija Crne Gore gostuje u Portugalu. Sutra u južnim predjelima sa sunčanim intervalima, a uglavnom od sredine dana mjestimično kiša. Javno preduzeće za upravljanje morskim dobrom raspisalo je tender za zakup trajekta sa posadom za prevoz vozila i putnika na relaciji Kamenari-Lepetane. Kako je najavio predsjednik upravnog odbora Blažo Rađenović, novi trajekt koji je kupljen u Grčkoj bit će registrovan pod imenom Ruka pravde. Javno preduzeće Morsko dobro raspisalo je novi tender za zakup trajekta sa posadom za potrebe prevoza vozila i putnika na relaciji Kamenari-Lepetane. Vrijednost tendera je 24.999 eura za 28 dana ugovora. Tender je otvoren do 1. juna kada će biti otvaranje ponuda. Podsjećamo, trajekt Igalo privatnog preduzeća Pomorski saobraćaj, kojeg je za potrebe linije Kamenari-Lepetane iznajmilo Morsko dobro, zvanično je počeo da saobraća početkom maja. Naplata je počela 5. ovog mjeseca. Morsko dobro je upravljanje jedinom trajektnom linijom u državi preuzelo u februaru ove godine od kompanije u vlasništvu braće Dušana i Dejana Bane i Željka Mihajlovića. U floti kompanije sada saobraćaju dva iznajmljena trajekta, Vasilije i Igalo, i kupljeni trajekt 30. avgust, dok se očekuje da uskoro u saobraćaj bude pušten i četvrti trajekt koji je kupljen u Grčkoj. Opštinska odluka o zabrani loženja na otvorenom stupit će na snagu 1. juna i trajeće do 1. oktobra. I službe zaštite i spašavanja apeluju na građane da poštuju zabranu. Prošlogodišnji požari samo su dodatno upozorenje građanima da se tokom ljetnih mjeseci pridržavaju odluke o zabrani loženja na otvorenom, koja stupa na snagu 1. juna, a koju, kao i svake godine, donosi predsjednik opštine. Mi ćemo kao služba u narednih par dana na sva mjesta gdje je to moguće nalijepiti obavještenja koja će biti upućena građanima da se pridržavaju te naredbe. Bilo bi dobro da se ta naredba poštuje maksimalno, jer znamo kako je prošle godine bilo na teritoriji opštine Herceg-Novi, veliki broj požara, velika materijalna šteta, tako da gledamo da djelujemo što bolje preventivno, kako se ne bi ponovila prošla godina. Pripadnici Herceg-novske službe zaštite i spašavanja u ovom periodu kroz plan aktivnosti preduzimaju preventivne mjere kako bi što bolje dočekali požarnu sezonu. Te mjere, kao što sam već rekao, počinju od naredbe za zabranu loženja na otvornom, onda ide prekid godišnjih odmora za sve pripadnike službe zaštite i spašavanja. Kidranska mreža komplet na teritoriji opštine Herceg-Novi se provjerava, dovodi se na optimalno stanje koje će zadovoljiti potrebe službe zaštite i spašavanja. Zatim pripravne smjene počinju da budu za sve pripadnike, tako da nema napuštanja teritorije opštine Herceg-Novi. Angažujemo dodatno ljudstvo. U narednom periodu bit će angažovani i čuvari koji će nadgledati najkritičnije tačke u našoj opštini. To su tačke prvashodno Savinska Dubrava, zatim Zaleđe, to jest Orijen, Vrbanj, Bjelske Kruševice, komplet Rivijera i granični prelazi. Služba zaštite i spašavanja trenutno broji 45 operativaca i posjeduje 9 kamiona kapaciteta oko 50.000 litara vode, kako bi, ističe Ćirović, mogli da odgovore na sve izazove. Zabrana vožnje trotineta na šetalištu od Igala do Meljina počinje od 1. juna, a trajaće tokom turističke sezone.
Od 1. juna do 30. septembra trajaće zabrana vožnje trotineta na šetalištu Pet Danica i obali Nikole Kovačevića, koja je donijeta skupštinskom odlukom usvojenom prošle godine u septembru. Odlukom je definisano da je zabranjeno i vožnja biciklom u periodu od 19.01, znači obala Nikole Kovačevića, šetalište Pet Danica do ulice Braće Pedišić. Odlukom o regulisanju drumskog saobraćaja na teritoriji opštine Herceg Novi također je regulisano da se trotineti kreću jednosmjernom ulicom u istom pravcu kretanja vozila. Trotineti su problem na čitavom području Crne Gore. Nemamo još uvijek regulisano bilo kakav zakon za bilo kakvo saobraćaj tih trotineta na našim ulicama. Tako da se nadam se da je negdje u pripremi taj zakon, da će se i to definisati. Kada se usvoji zakon, tada će u lokalnom parlamentu u tom dijelu precizirati odluku o regulisanju drumskog saobraćaja. U Bijeloj je jutros oko 8 sati došlo do saobraćajne nesreće u kojoj je jedna osoba stradala. Kako Radio Televizija Herceg Novi saznaje, u odjeljenju bezbjednosti Herceg Novi do nesreće je došlo na lokalnom putu pored brodogradilišta, kada je kamion sa prikolicom iz za sada neutvrđenih razloga udario u žensku osobu MN. 1943. godište. Nakon nesreće MN je hospitalizovana u bolnici Meljine, ali je nažalost podlegla povredama. Uviđaj na licu mjesta je u toku, vodi ga osnovni državni tužilac. Digitalni marketing u turizmu tema je konferencije pod nazivom 4 godišnja doba u turizmu, koja će 2. i 3. juna biti održana u hotelu Palmont Bay u Igalu, a koju organizuje agencija PRA. Cilj konferencije 4 godišnja doba u turizmu, kako se moglo čuti na presu, je da poboljša online komunikaciju turističke privrede Herceg Novog, Boke i Crnogorskog primorja i učini je drugačijom, kreativnijom i jedinstvenom. Prvog dana konferencije proći ćemo kroz one osnovne stvari koje treba ljudi da znaju koji vode online komunikaciju, to je izgled web sajta, održavanje web sajta, vođenje društvenih mreža. I tog dana je ovaj malo jedan specifičan program tako završava. Član izvršnog odbora turističke organizacije Herceg Novi ističe da je veoma važno sticati nove vještine u vremenu izuzetno jake konkurencije na tržištu turizma i biti prisutan kroz sva godišnja doba. Mi imamo i ponudu, da kažem, sasvim solidnu i svake godine sve bolja i bolja i svjedoci smo da se otvara značajan broj kvalitetnih i hotela i restorana i u zaleđu, da kažem, tih nekih tradicionalnih sadržaja, ali definitivno prostora sigurno ima da se u dijelu promocije i komunikacije to podigne na još veći nivo. Član gastrotima angažovan je kao kreator sadržaja za društvene mreže, a kreirao je i muzički spot kao svojevrsnu razglednicu Herceg Novog. Što se tiče tog muzičkog spota, mislim da je najbitnije prvo da mi na neki način dovedemo ljude u Herceg Novi, da nekako ljudi saznaju za tu turističku destinaciju, pa onda poslije se bavimo svim drugim stvarima koje oni mogu da probaju, jer mislim, jesti u nekom restoranu ili bilo šta probati ne možeš ako nisi već došao tu, tako da se treba kvalitetno prvo poraditi na promociji grada. Još jedan član gastrotima i šef restorana, osoba koja za taj restoran vodi društvene mreže, odgovorio je na pitanje kako se boriti protiv stereotipa. U suštini, kada god neki gost dođe u neki restoran, njemu biva ponuđena identična ponuda. Nebitno da li je to restoran nacionalne kuhinje, neki lunch bar ili nešto usputno, u suštini on uvijek dobije negdje jednaku ponudu. Ja preko svog restorana i preko gastro tima do sad, kad god smo na neki način radili neke događaje, trudio sam se da budem različit. Trudio sam se da ljudima ponudim ono što nisu stigli ili možda vidjeli ovdje kod nas. Konferencija namijenjena vlasnicima, direktorima, ljudima iz marketinga, PR-a, velikih i manjih hotela, apartmana, restorana i ostalih ugostiteljskih objekata pruža mogućnosti za umrežavanje i razmjenu ideja i iskustava. Pokrovitelj je turistička organizacija Herceg Novi. Ministarstvo prosvjete saglasno je sa inicijativom rukovodstva više javnih predškolskih ustanova da se troškovi boravka i ishrane djece povećaju sa sadašnjih 40 na 50 eura mjesečno za cjelodnevni boravak. Naša ekipa provjerila je šta roditelji misle o novim cijenama.
Cijena boravka djece u vrtićima nije mijenjana više od decenije. Ovo povećanje prati cjelokupno uvećanje cijena na tržištu, a roditelji ga uglavnom smatraju prihvatljivim. Sve je počelo da raste, skače, pa ne čudi mi ni to. Kako ćete uticati na budžet? Vrtić mora ići, tako da, bilo 40-50, to je to. S obzirom da je sve poskupilo i ne čudi me, tako da ne možemo ništa, kako bude, bude, jel? Sve je poskupilo, pa onda razumljivo je i to. A s obzirom da sve ide ka gore, tako da i to mora. Inicijativa od strane većine direktora javnih predškolskih ustanova u Crnoj Gori naišla je na odobravanje ministarstva, jer se uz dosadašnje cijene ne bi mogli ispoštovati standardni kvalitetne ishrane djece. Tu smo inicijativu proslijedili ministarstvu, tako da smo dobili svakako od njih saglasnost da kroz upravne odbore povećamo cijenu cjelodnevnog boravka na 50 eura, a poludnevnog na 25 eura. Kao i do sada, znači unutar naše predškolske ustanove svakako će Ukrajinci i dalje biti oslobođeni plaćanja vrtića, kao i korisnici MOP-a, materijalnog obezbeđenja, jednoroditeljske porodice koje svakako plaćaju polovinu iznosa cijene vrtića. Iz Ministarstva prosvjete smatraju da troškove boravka i ishrane u javnoj ustanovi ne treba drastično povećavati, jer bi to bio udar za kućne budžete porodica sa nižim primanjima, ako se uzme u obzir da su se cijene hrane posljednjih godina višestruko uvećale. Cijena ide svakako u skladu sa porastom cijena na tržištu. Znate i sami da smo mi zaista ograničeni tom tenderskom dokumentacijom i nabavkom namirnica preko tendera, shodno tome da je unazad sigurno godinu dana da su jako poskupile sve namirnice i mi smo negdje bili u obavezi da povećamo cijenu boravka djece u vrtiću i nadam se da će na tome zaista i ostati. Povećanje cijene uslijedilo bi od početka septembra ove godine, nakon završetka ovogodišnjeg upisa u javnim predškolskim ustanovama i potpisivanja novih ugovora sa roditeljima, napominju iz ministarstva. Učenici završnih razreda osnovne škole Orijenski bataljon sinoć su u gradskoj kafani proslavili polumaturu. Proslavi je prethodio defile od škole. Maturanti osnovne škole Orijenski bataljon iz Bijele proslavu mature započeli su defileom šetalištem od škole do panorame. Zabava je nastavljena u gradskoj kafani gdje učenike i nastavnike pozdravio pomoćnik direktora koji je istakao da su tokom ovog perioda od učenja slova i brojeva pa do danas imali i radosti i razočarenja, sklapali prijateljstva i pravili prve korake ka budućim uspjesima. Sve su to budno pratili učitelji i nastavnici, podržavali, bodrili i pomagali. U ime svih zaposlenih škole i u svoje lično ime želim svu sreću u daljem životu i radu, učenju, u izabiru svog budućeg zanimanja, da im to bude zadovoljstvo što će raditi to nešto što žele i vole i da im bude život pun zdravlja i sreće, a ostalo će doći. Ove godine devetogodišnje obrazovanje završilo je 55 učenika. U ovoj generaciji je 11 odličnih, a dva učenika su luče. Ana Zloković i Ivan Mišević, oni su nosioci diplome luča i posebno nastavničko vijeće pohvalilo učenicu Anđelu Popović zbog njenog doprinos afirmaciji škole kroz razna takmičenja na međunarodnom i na državnom nivou. Takmičila se iz hemije, iz biologije i učestvovala na raznim literalnim i recitatorskim konkursima kao vannastavne aktivnosti. Nastavnici iz osnovne škole Orijenski bataljon zadovoljni su generacijom đaka koju su ispratili u nove izazove. Međunarodni dječji karneval biće održan 2. i 3. juna u Herceg Novom u organizaciji NVO Omladinski centar. Na karnevalu će nastupiti 30 grupa sa preko 1000 članova. Pored domaćina, hercegnovskih osnovnih škola, svih vaspitnih jedinica, javne predškolske ustanove Naša radost i plesnih klubova iz našeg grada, učestvovat će djeca iz Slovenije i Makedonije.
Program 14. Međunarodnog dječjeg karnevala će početi u petak 2. juna u 19. sati defileom svih predškolaca javne predškolske ustanove Naša radost. Djeca iz svih vaspitnih grupa prošetaće od Parka Boka do Sad Kule. Nakon toga predsjednik opštine Stevan Katić predaće ključeve princezi i kapu karnevala, nakon čega će podići zastavu i zvanično otvoriti festival. Ključevi će biti u sigurnim rukama, a grad bezbjedan za vrijeme dječje vladavine, to je trajanja karnevala. Istog dana, kad dobijem ključeve, podići ću zastavu karnevala na Sad Kulu, što je veoma važno da svi vide da je grad postao dječji. U subotu 3. juna ići ću na čelu karnevalske povorke. Svo vrijeme sa mnom će biti i druga najvažnija ličnost karnevala, princeza. I pozivam sve da nam se pridruže. Prvo u petak da pozdravimo zajedno predaju ključeva i podizanje zastave, a zatim u subotu na karnevalsku povorku. Nadam se da ste spremili maske i koreografije, ali ako niste, nema veze, možete da dođete kao gosti. Obećavam vam, bit će lijepo, zanimljivo i šareno. Program će biti nastavljen u subotu nastupima djece. U subotu u 18 časova tradicionalno karnevalska povorka koja kreće sa trga Bela Viste, trgom Nikole Đurkovića do Parka Boke gdje je glavna bina. Također ćemo imati nakon karnevalske povorke i dio manifestacije koji se zove Ledeni ledosat, gdje je jedan od naših sponzora svu djecu častiti sladoledima. Ovogodišnji međunarodni dječji karneval, pored malog kapa i princeze, predvodit će i odrasli kapo karnevala. Hoćemo tu jednu tradiciju da prenesemo, da djeca nose lijepe uspomene iz ovoga grada, da im Herceg-Novi ostane kao neka bajka u sjećanju koju će rado da se vraćaju. Tako da ćemo se mi potruditi na dan karnevala i sutra dan da taj Herceg-Novi stvarno izgleda kao jedna bajka i da to ostane u jednom lijepom sjećanju kada će djeca i kao odrasle osobe se vraćati u Herceg-Novome sa svojom djecom. Tako da vas pozivamo sve da nas se priključite i dajte da napravimo od ovoga grada bajku za djecu. Generalni sponzor manifestacije je turistička organizacija Herceg-Novi, pokrovitelj opština Herceg-Novi, a zlatni sponzor je marketinška kuća Sfera Art, a realizaciju su pomogli brojni sponzori. U paviljonu gradske muzike u srijedu i četvrtak bit će upriličena dva koncerta. U srijedu veče bit će priređen koncert đaka Herceg-Novske muzičke škole, dok će u četvrtak nastupiti violončeliskinja Andrijana Dabović. Koncertom učenika škole za osnovno muzičko obrazovanje u paviljonu gradske muzike nastavlja se saradnja dvije ustanove u našem gradu. Riječ je o 7. koncertu koji će biti upriličen u srijedu 31. maja od 19 časova. Na repertoaru u srijedu će kao i prethodnih koncerata biti program raznih epoha, raznih instrumenata i svakako da mislim da smo ispunili zadatak u ovoj godini da naš zajednički cilj bude barem delimično realizovan, a to je da deca u našem gradu se upoznaju sa onim što nudi od instrumenata muzička škola Herceg-Novi i svakako da se deca i omladina u našem gradu upoznaju sa onim što mi radimo kao gradska muzika Herceg-Novi. Dan kasnije, Novljanka Andrijana Dabović, koja je bila učenik prve generacije violončela u Herceg-Novskoj muzičkoj školi, priredit će prvi solistički koncert u Herceg-Novom. Specijalni gosti su profesorica muzičke škole Bosiljka Kulišić i gitarista Nikolas Moreta. Ona će izvesti svakako jedan također veoma interesantan i lep program u našem prostoru u kome zaista violončelo zvuči fantastično. I ja jedva čekam i radujem se tom njenom koncertu. Na repertuaru će biti kompozicije Baha, Haydna, Slavenskog, Albinonija i svakako da većina tih kompozicija je i poznata. Sekcija najmlađih mažoretki biće dio programa Međunarodnog dječjeg karnevala ovog vikenda u našem gradu, dok će 6. juna Herceg-Novska gradska muzika učestovati na manifestaciji Proljeće u Mostaru kao gosti Hrvatske glazbe Mostar, kazala je Kulinović.
Najbolja crnogorska teniserka Danka Kovinić završila je nastup u Parizu. Danka je zbog povrede predala meč prvog kola Roland Garrosa Čehinji Lindi Noskovoj, koja je u momentu predaje vodila 6-3, 2-1. Ženska odbojkaška reprezentacija Crne Gore drugi susret srebrne CEF grupe igra u Portugalu u srijedu. Portugal i Crna Gora ostvarili su pobjede u prvom kolu i pobjednik ovog duela ostvarit će izgledne šanse za plasman na završni turnir. Nakon pobjede u prvom kolu srebrne CEF lige protiv Farskih ostrova, ženska odbojkaška reprezentacija Crne Gore u drugom kolu u srijedu gostuje Portugalu. Susret Portugal i Crne Gore počinje u 16 časova. Završili smo prvu utakmicu sa Farskim ostrovima sa maksimalnim rezultatom. Cure su dale sve od sebe. Očekuje nas utakmica sa Portugalom koja je sigurno jače kvaliteta i ekipa je kvalitetnija, jedna od favorita za prvu grupi, tako da daćemo sve od sebe i smatram da imamo kvaliteta da odigramo jednu zanimljivu utakmicu za publiku. Kada smo kod odbojke, treba reći da je selektor U17 ženske reprezentacije Petar Koković odredio širi spisak od 38 igračica, koje će konkurisati za pripreme pred Balkansko prvenstvo koje se igra od 1. do 5. jula u Vrnjačkoj Banji. Naša mlada ekipa igraće u grupi B sa selekcijama Turske i Sjeverne Makedonije, dok su u grupi A reprezentacije Srbije, Rumunije, Moldavije i Bugarske. Na širem spisku selektora Kokovića nalazi se igračica Albatrosa iz Herceg Novog, Aleksandra Vučković. Na Malti se u periodu od 30. maja do 3. juna održavaju 19. igre malih zemalja Evrope. Ekspedicija Crne Gore na šampionatu malih zemalja na Malti imaće predstavnike u košarci, ragbiju, atletici, plivanju, jedrenju, stonom tenisu, džudovu i streljaštvu. Na takmičenju u jedrenju nastupaju Ilija Marković iz Tivta i Novljanin Milivoj Dukić. Od ostalih sportista iz Herceg Novog na Malti učestvuju reprezentativci u stonom tenisu Filip Radović, Filip Radulović i Simona Perović, svi iz stonoteniskog kluba Novi, kao i članice ženske košarkaške reprezentacije Crne Gore, Jelena Vučetić, Dragan Živković i Bojana Kovačević. Na igrama malih zemalja učesnici će se nadmetati u 10 disciplina, a pored nas i država domaćina još će nastupiti i sportisti iz Andore, Lihtenštajna, Luksemburga, Monaka, San Marina, Kipra i sa Islanda. Sjutra promjenjivo oblačno u južnim predjelima sa sunčanim intervalima, a uglavnom od sredine dana mjestimično kiša, lokalno pljuskovi praćeni grmljavinom. Više uslova za padavine u kontinentalnim predjelima, a lokalno su moguće i kratkotrajne vremenske nepogode praćene gradom i jakim udarima vjetra. Jutarnja temperatura vazduha od 8 do 18, najviša dnevna od 17 do 28 stepeni. Pogledajmo kako nas vrijeme očekuje narednih 5 dana. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Morsko dobro raspisalo tender za zakup još jednog trajekta sa posadom. Od 1. juna na snazi odluka o zabrani loženja vatre na otvorenom. Zabrana vožnje električnih trotineta na šetalištu od Igala do Meljina od 1. juna. Ženska odbojkaška reprezentacija Crne Gore gostuje u Portugalu. Sjutra u južnim predjelima sa sunčanim intervalima, a uglavnom od sredine dana mjestimično kiša.
uvaženi gledalci, toliko u vijestima u 6. Večeras od 20 sati vašoj pažnji preporučujemo emisiju Talasi kulture, koju uređuje koleginica Vitka Vujinović.